Imamo Zvezdanu Lujić iz Unije poslodavaca na našoj telefonskoj liniji. Zvezdana, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Vi ste napravili novi set mjera koji ste predložili vladi za pomoć privredi. Tu je dosta zaista mjera, ali šta je ono ključno što ćete tražiti? Da, kao što ste kazali, mi smo predložili drugi set mjera, uputili ga vladi 2. aprila. To je novi set koji je nadogradio sve ono što smo tražili u prvom predlogu koji je upravni odbor usvojio 17. marta. Nastaje na osnovu zahtjeva i potreba naših članova i zaista predstavlja širok pregled realnih potreba i očekivanja koje privredni sektor ima od kreatora politike i donosioca odluka. Očuvanje javnog zdravlja je primarni zadatak, to je definitivno svima jasno. Ja ću iskoristiti ovu priliku i čestitati vladi, nacionalnom koordinacijom tijelu, Institutu za javno zdravlje i svim ostalim nadležnim institucijama na organizaciji i mjerama koje su do sada u tom dijelu donijete. Međutim, podsjetit ću da se pitanje zaštite zdravlja građana i očuvanje javnog zdravlja moraju posmatrati i rješavati istovremeno sa problemom očuvanja privrede, jer će u suprotnom posljedice ove krize biti izuzetno teške i po kompanije, i po zaposlene, i po državu, koja će zbog zatvaranja preduzeća i gašenja radnih mjesta ostati, to je vrlo moguće, bez budžetskih sredstava. Mi smo naše mjere podijelili u 4 grupe. Grupisali smo ih, uslovno rečeno, u takozvane 4 oblasti. To su mjere institucionalnog okvira, financijske i kreditne podrške, poreske mjere i mjere radnopravnih odnosa. Ono što je ključno u njima jeste da smo tražili da novi set mjera ne sadrži odlaganja, jer preduzećima trebaju subvencije, treba im otpis svih davanja, poreza, doprinosa, taksi, naknada, parafiskalnih i ostalih nameta. Svima je dobro poznato, izvinite, malo mi je mikrofonija, da država kao poslodavac, zaposleni u javnom sektoru, mogu i hoće funkcionisati na relativno isti način kao i prije krize, a mi takvu sigurnost tražimo i za privatni sektor. Dakle, ne smijemo kao društvo dozvoliti da teret krize, ni cijenu krize, plati isključivo poslodavci zaposleni u privatnom sektoru. Preduzeća svakog mjeseca izmiruju svoje obaveze prema državi. Danas su posebno ugroženi preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeće, i vrijeme da se pokaže briga, da im se pomogne da opstanu kako bi dalje bili tu za svoje zaposlene i svoju državu. Posebno važne mjere su mjere financijske i kreditne podrške, iako one koje smo mi kreirali predstavljaju, odnosno mogu se podijeliti i na mjere institucionalnog okvira, poreske mjere, mjere radnopravnih odnosa i naravno ove, kao što sam kazala, financijsko i kreditne podrške. U našem predlogu je sadržano ukupno 18 mjera, neke od njih su upravo ove koje se odnose na pomoć u smislu finansiranja poslovanja preduzeća, i mi smo predložili da se za preduzeće kojima je shodno privremenim mjerama zabranjen rad ili im je značajno smanjen obim poslovanja, da im se obezbijede garancije države, naravno do 50% iznosa kredita, kako bi poslovne banke mogle kreirati povoljnije kreditne linije sa nižim kamatnim stopama, pojednostavnijoj proceduri. Svjesni smo, vjerujem i vi i uopšte gledaoci, koliko je teška pozicija upravo preduzetnika mikro, malih, srednjih preduzeća koje posluju u ugroženim sektorima, i zato smo za njih predložili posebne izvore i da se opredijele sredstva bespovratne podrške s ciljem da se tim preduzećima osigura obrtni kapital potreban za prevazilaženje problema likvidnosti u periodu nakon ukidanja privremenih mjera. Zvezdana, pošto sve te mjere mogu naši gledalci pročitati na vašem sajtu, šta konkretno, jeste li dobili neki do sada odgovor i kada očekujete konkretno da ćete znati šta će od ovoga biti usvojeno? Do sad još uvijek nismo dobili odgovor. Vi znate da Unija i reprezentativne sindikalne organizacije nisu zastupljene u radnoj grupi koja je nedavno formirana i koja će se upravo baviti kreiranjem novog seta ekonomskih mjera, što nas je začudilo, obzirom da smo socijalni partneri, odnosno zvanični zastupnici interesa poslodavaca, sa druge strane sindikati zvanični zastupnici interesa zaposlenih.
Međutim, imali smo određene sastanke, u redovnoj smo komunikaciji i očekujemo da ono što je najavljeno prilikom formiranja ove radne grupe bude ispoštovano, a to je da kad budu kreiran predlog mjera, da se dostavi socijalnim partnerima prije naravno nego što se uputi na usvajanje vladi. Signali koji nam stižu su dobri i mi računamo u narednom periodu da će se ovaj, pa moram ga nazvati tako, propust riješi. Zašto? Zato što smo poslodavačka organizacija koja je u direktnoj komunikaciji sa našim članovima. Ja vam moram kazati da smo mi ovih dana, obzirom da radimo naravno od kuće, poštujemo naredbu Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje, dobili ogroman broj pitanja koje nam stižu i mailom i telefonskim putem i na osnovu toga smo kreirali određene dokumente, između ostalog jedan dokument koji se tiče pitanja koja su posebno problematična iz domena su radno-pravnih odnosa i upravo u njemu su sadržani odgovori na ona najčešće postavljena pitanja. Po broju preuzimanja ovog dokumenta koji je dostupan na našem sajtu, a i po pozivima privrednika, nama je jasno koliko im trebaju instrukcije ove vrste. Jasno. Oni to mogu sve naći na sajtu Unije poslodavaca. Tu su dakle najčešće postavljena pitanja i odgovori koje imate za njih. Jeste, jer je vrijeme do sada pokazalo da određene mjere koje su donijete nisu sadržale i precizna objašnjenja instrukcije, tako da su privrednici često bili u dilemi na koji način da postupaju, a da ne dođu u sukob sa mjerama koje je konkretno ministarstvo donijelo. I mi smo dobijali slična pitanja, eto sad uputstvo za sve njih da potraže odgovore na vašem sajtu. Zvezdana, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam.